Danas je dan omladine Sandžaka. Dan koji je asocijacija mladih proglasila kao simbol politike stranke demokratske akcije Sandžaka, koja je za cilj jedino imala mir, slobodu i sretniju budućnost za sve mlade na ovim prostorima. Dan mladih Sandžaka obeležava se u znak sećanja na 5. april 1991. godine, kada je SDA Sandžaka donela odluku o bojkotu, regrutacije i mobilizacije u JNA i pozvala narod da ne učestvuje u ratu ni protiv jednog jugoslovenskog naroda. Istoga dana donijeta je odluka o formiranju nacionalnog veća kao institucije koja štiti interese Bošnjaka. Na ovaj dan ponovo želimo da pošaljemo poruku da mladi danas još više znaju da cene dela koje su sačuvala živote mladih ljudi, a posebno ističemo činjenicu da na ratna područja Stranka demokratske akcije Sandžaka je tada poslala nam školovanje preko 700 studenata u Tursku, što dovoljno govori o svesti naše stranke i brizi o budućnosti Bošnjaka. Asocijacija mladih Stranke demokratske akcije Sandžaka, kao najbrojnija i najorganizovanija omladinska organizacija u Sandžaku, proglasila je prošle godine 5. april za Dan mladih i pokazala da jedina ima ideološku viziju stvaranja bolje budućnosti omladine Sandžaka, a koja se zasniva na programu naše stranke, koja od osnivanja do danas čini sve da mladi ljudi imaju budućnost dostojnu mladog čoveka. Mladi Sandžaka, sretan vam Dan omladine! Dan koji sa ponosom ističemo kao simbol sigurnije budućnosti koju SDA Sandžaka gradi decenijama.